Centar za socijalni rad Pirot je na osnovu inicijative grada izradio studiju u kojoj se žele videti potrebe ostarelog stanovništva, koje su to ključne potrebe da bi naši stari doživjeli starost u najboljim mogućim uslovima i da bi njihova zaštita bila na najvišem mogućem nivou. U skladu sa tim, održano je nekoliko sastanaka i na osnovu, kažem, izrađenih dokumenata koje proučavaju potrebe, strukturu korisnika i ono šta je potrebno starijim korisnicima, našim sugrađanima, došlo se do zaključka da je grad želi da pomogne, odnosno da učestvuje u izgradnji jednog doma za stare, koji će biti jedan od najmodernijih domova u ovom regionu, iz razloga što želimo da u skladu sa evropskim tendencijama i uopšte, kažem, sa nastojanjima, izgradimo, obezbedimo uslove za starije koje će biti na najviše mogućem nivou. Time će, kažem, starenje osoba koje su preko 65 godina, a koje ne mogu same da brinu o sebi, na jedan human način biti realizovano, zadovoljene njihove potrebe, a njihov smeštaj biti u najboljim mogućim uslovima.